Preko 1000 meštana Trnave, odnosno 542 domaćinstva u ovom čačanskom selu od danas su priključena na rzavski vodosistem, što garantuje sigurno snabdevanje ispravnom vodom za piće. Time je stavljena tačka na dugogodišnji problem neispravne zamućene vode sa lokalnog vodovoda Trnavsko vrelo, ali i na nestašice u sušnom periodu. Pored meštana, vodu sa cisterne više neće koristiti ni vrtić, seoska ambulanta kao i osnovna škola Sveti Đako na Vakum, koju trenutno pohađa oko 190 učenika. Ovo je veliki korak za našu školu, za ovaj deo sela i mogu reći da škola i sa ovim ulazi u red savremenih i modernih škola. Znači nam puno, deca nisu imala ispravnu vodu, nikada nisu pila ovde vodu sa česme, stalno su donosila od kuće u flašicama, dešava se da zaborave, a tad tog dana voda nije ispravna za piće, tako da nam veoma znači. Bilo je strašno, najviše zbog djece i zbog starih. Ovde iza nas tu je bila postavljena jedna cisterna i jedna kod Trnavske reke. Ljudi su bukvalno dolazili sa plastičnim kantama i uzimali vodu da bi mogli da piju. A dešavalo se u letnjem periodu da uopšte nismo ni imali vode. Znači, bukvalno nismo imali vode. Znači, tako da je onda možete zamisliti kako izgleda u jednom takvom periodu nemati vode za osnovne potrebe, za ličnu higijenu i tako to. U rešavanje pitanja vodosnabdevanja u Trnavi trajnim priključenjem na rzavski vodosistem, grad Čačak je u protekle 2,5 godine uložio oko 13 miliona dinara, dok će u drugoj fazi, tokom ove godine, biti opredeljeno još 1.200.000 dinara. Htio bih samo da podsjetim da je davnih godina i samo doprinosom građeno Trnavsko vrelo, ali učešćem tada opštine Čačak i vodoprivredne organizacije. Ono što jeste dobit svih meštana, naravno, jeste zdrava voda, kontrolisana, higijenska, ali i neće participirati u samom priključenju i priključcima neće plaćati priključke za vodosistem Rza. Ono što je važno i možda najvažnije jeste da će pre svega biti vode u Trnavi od sada, ali da će biti ona kontrolisana i što je najvažnije, sanitarno ispravno. Van rzavskog sistema u Trnavi ostalo je još oko 150 korisnika iz gornjeg dela sela koji se vodom za piće snabdevaju sa sopstvenih izvorišta ili Trnavskog vrela. Uslov da do njihovih kuća stigne voda sa Rzava je završetak akumulacije Svračkovo. Mi konkretno imamo 3 bunara i snabdevamo se sa našeg imanja, su znači ti bunari. Imamo hidrofor, imamo bunar prirodnim padom koji nam ide kući i tako. Po vašem mišljenju, priključenje na Rzav dobro rešenje? Naravno da jeste. Ako biste imali priliku, da li biste se priključili? Bi. Jer to bi mi značilo, sigurno bih imao i kvalitetniju vodu za piće i sve. Takav je dogovor i sa gradskim vlastima i sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod. Čim se steknu uslovi, a neko njihovo predviđanje kad se završi brana Svračkovo, da će biti i tih preostalih 150 domaćinstava priključeno na Rzav. Ja se nadam u naredne 3 godine da se konačno i projekat akumulacije Svračkovo završi. Kao što znate, to je nekde oko 62 miliona evra, 91,05% investira država Srbija, ostalih nešto manje od 9% lokalne samuprave, 5 lokalnih samuprava, od kojih je najveći korisnik i najveći učesnik u tome grad Čačak. Voda u Trnavi u onim domaćinstvima koja su od danas priključena na Rzav još uvek se može koristiti samo za tehničku upotrebu. Ispravnost vode za piće potvrdit će Zavod za javno zdravlje u narednih mesec dana nakon što javno-komunalno preduzeće Vodovoda završi ispiranje mreže. Do tada utrošenu vodu Trnavci neće plaćati. Građani neće početi da plaćaju dok se ne pročitaju njihovi vodomeri da se zna koje je početno stanje. Kad bude proglašena voda za piće, tog dana će se pročitati vodomeri. Od tog dana će građani početi da plaćaju vodu po ceni vode kao što plaćaju svi u Čačku. Cena po kojoj će Trnavci plaćati rzavsku vodu u narednom periodu je 69 dinara po kubiku. Pored naplate, javno-komunalno preduzeće Vodovod isključivo je nadležno i za kontrolu Trnavskog vodovoda, što je slučaj sa preostalih 18 podsistema priključenih na Rzav na području našeg grada.